Dobro veče. Gledate N1 Dnevnik, ja sam Maja Žežil. Ovo je Vest dana. Da li je objavljivanje kandidature za predsednika Saše Jankovića dodatno podelilo i ovako razjedinjenu opoziciju? Pa prirodno je da svako ko je protiv ovakve vlasti bude obradovan kandidaturom gospodina Jankovića. Tu ideju torpeduje svojom ambicijom, pre svega Vuk Jeremić. I ostali događaji dana. U Čačku uhapšeno 33 saobraćajnih policajaca zbog sumnje da su uzimali mito. Koliko su česti slučajevi ilegalne deportacije migranata u Srbiji? Država nikoga organizovano ne proteruje. Mi smo došli u situaciju da policija ispituje policiju. I tu nema nezavisnosti, tu nema nepristrasnosti. Hoće li Milorad Dodik ići na inauguraciju Donalda Trampa? Nakon odbijanja diplomatske, Dodik otišao u Sarajevo da traži redovnu američku vizu. U toku noći kiša, sneg i osetan pad temperature. Sutra maksimalna temperatura od 2 do 5 stepeni. Dan pošto je zaštitnik građana Saša Janković objavio da će se kandidovati na predsedničkim izborima, jedan deo demokratske opozicije naprasno je zaćutao, drugi razmišlja, a treći oličen u LDP-u najavljuje da neće podržati ni Jankovića ni Vuka Jeremića ukoliko se bude kandidovao. Da li smo sada zapravo bliže novoj podeli i ovako razjedinjene opozicije? Plan o pobedi uz zajedničkog predsjedničkog kandidata lideri proevropskih opozicionih stranaka kuju još od septembra. 4 meseca kasnije sve su dalje od dogovora. Imamo najavljene dve kandidature, kandidaturu Saše Jankovića i potencijalnu kandidaturu Vuka Jeremića. Samim tim se ruši ideja zajedničkog kandidata građanske demokratske opozicije u Srbiji. Tu ideju torpeduje svojom ambicijom pre svega Vuk Jeremić. Tadićeva stranka još razmišlja. Od zajedničkog kandidata ne odustaju, ali koga će podržati i kada, ne znaju. Bolje da potrošimo vreme, da dođemo do dogovora, nego da sad dignemo ruke i kažemo ne možemo se dogovorimo i će svako za sebe. Mislim da u tom slučaju napred smo predali vlasti u narednih 4-5 godina Aleksandru Vučiću. Pokret Dosta je bilo ćuti, a ćute i demokrate. Njihov predsednik Dragan Šutanovac kaže da ovim povodom još neće davati izjave. Za to vreme pojedine demokrate izjasnile su se na društvenim mrežama. Predsednik treba da bude zaštitnik vladavine prava, predsednik treba da bude zaštitnik svih građana, predsednik treba da bude, znate, šta znamo? Pa prirodno je da svako ko je protiv ovakve vlasti bude obradovan kandidaturom gospodina Jankovića, najavom kandidature gospodina Jankovića. Je li prirodno ili neprirodno što ostatak demokratske stranke ćuti? Pa ja smatram da je i to donekle prirodno, jer u ovom trenutku ne znamo da li će biti parlamentarnih izbora. Ne bude li podržala Jankovića proevropska opozicija daće sebi još jedan u nizu autogolova, kaže novinarka Tamara Skroza. To je loše za opoziciju, veruje međutim ne i za Jankovića. Po mom ličnom mišljenju kao građanke ove države, mislim da je možda čak i pametnije da on uđe u izbore bez te podrške. Bez podrške ljudi koji su na ovaj ili onaj način sami sebe već onoliko kompromitovali. Pa čak i po cenu da ne pobedi, on bi svoje glasove osvojio kao predstavnik ljudi koji su u ovoj državi urazočarani u sve, uključujući tu i opoziciju. Umeđu vremenu SNS nastavlja kritiku na račun Saše Jankovića, traže njegovu ostavku jer tvrde nije zaštitnik građana, već svog džepa. Ovoga puta odgovara im demokratska stranka da vrše neprimeren pritisak na zaštitnika građana i uzvraćaju pitanjem da li će i od svog kandidata zahtevati ostavku s funkcije koju trenutno obavlja. SNS poručuje, zgrožena je ponašanjem i demokratske stranke i Saše Jankovića. Maja Nikolić, N1 Beograd. Ruski ambasador u Beogradu Aleksandar Čepurin uručio je predsjedniku Srbije Tomislavu Nikoliću pismo ruskog predsjednika Vladimira Putina, rekavši da je Rusiji važna stabilnost u razvoju bilateralnih odnosa i da će sa punom pažnjom pratiti tok kampanje i predsjedničkih izbora koji će tokom 2017. biti održani u Srbiji.
U pismu predsednika Rusije posebno se ističe da je odlazeća godina potvrdila strateški karakter rusko-srpskog partnerstva, da se razvijao politički dijalog i da su postignuti dogovori koji otvaraju dobre mogućnosti za realizaciju bilateralnih projekata od uzajamnog interesa, saopšteno je iz predsedništva Srbije. Kandidat Demokratske stranke Srbije za predsednika Aleksandar Popović izjavio je za N1 da će u svojoj kampanji promovisati političku i vojnu neutralnost zemlje. Dodaje da se u Srbiji živi sve lošije i da aktuelna vlast samo statističkim manipulacijama može da dokaže da se živi bolje. Ali činjenica je danas manje zaposlenih nego 2008. i jedva nešto više nego 2012. Govori se o spektakularnom padu nezaposlenosti. Iako je broj zaposlenih za nijansu veći nego kada je ova vlada došla na vlast. Dakle, vlada se praktično hvali time što je jedan broj ljudi napustio zemlju i što zbog malog prirodnog priraštaja mi imamo sve manje i manje radno sposobnih. Poslanici iz Skupštine Srbije počeli su danas razmatranje amandmana na izmene i dopune zakona o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru. Sednicu parlamenta prati naš Đorđe Nasković. Đorđe, glavna tema u raspravi bilo je partijsko zapošljavanje. Šta su poslanici rekli o tome? A zatim su nastavili rad razmatranjem amandmana na preostalih 15 tačaka koje su na dnevnom redu. Na ove zakonske predloge, među kojima su i zakoni o javnim medijskim servisima, o načinu naplate takse, o PDV-u, o akcizama, podneto je 1500 amandmana. Ipak, do sada najviše rasprave izazvale su izmene zakona o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru, u kojima se produžava rok kada počinje primena ovog zakona. Poslanici su u okviru ove tačke dnevnog reda najviše raspravljali o partijskom zapošljavanju i o broju zaposlenih u javnom sektoru u Srbiji. Bilo je jako dirljivo slušati i predstavnika SNS-a i predstavnika SPS-a kako govore o tome kako nema partijskog zapošljavanja i kako tobože je to stvar prošlosti. Dajte podatke, dajte analizu, pošto je to centralna stvar koju vam zameramo. Apsolutno se slažem sa onim poslanicima koji su do sada govorili o ovom amandmanu briše se. Ja bih samo molila ministarku da nam, kad bude bilo u mogućnosti, izađe sa tim brojkama, ali da imamo potpuni presek u zadnjih 15-20 godina. Postoji ovde grupa u Skupštini koja ne želi da ovakav zakon stupi na snagu. To je meni potpuno jasno iz toga da smo trebali da čekamo do 2013. godine da neko uvede red u ovaj sistem u javnoj upravi. Mislim, zašto, šta je sprečavalo da se tada zna koliko je ljudi zaposleno, koji treba da rade, kakva je struktura zaposlenih. Pretpostavljam da je super funkcionisati u sistemu u kom se ništa ne zna. Znate šta je super, gospođo Brnabić? Super je što vi ovim zakonom izjednačavate platu spremačice u domu zdravlja sa platom spremačice u školi, a plata spremačice u javnom preduzeću ostaje veća nego plata direktora škole. Đorđe, da li je bilo reakcija na jučerašnje pismo ministarke Ane Brnabić o nedopustivoj retorici poslanika Srpske napredne stranke o LGBT osobama? Iako je ministarka Brnabić danas u Skupštini, u sali nije bilo reakcija na ovu njenu ocenu. Mi smo pokušali u toku dana da dobijemo komentar od šefa poslaničke grupe SNS-a u Skupštini Srbije Aleksandra Martinovića, čije izlaganje je i izazvalo ovu ocenu ministarke Brnabić. Međutim, on nije bio raspoložen da razgovara sa novinarima. Sa novinarima je bio raspoložen da razgovara njegov partijski kolega Vladimir Đukanović, koji je rekao da u izlaganju Martinovića ne vidi ništa sporno i da ne vidi ni razlog zbog kojeg je reagovala predsednica parlamenta Maja Gojković, koja je prekinula Martinovića i upozorila ga da prekine izlaganje.
Ja uvažavam stav gospođe Brnabić, ona ima pravo na svoje razmišljanje, dopustite da i mi koji imamo drugačije razmišljanje možemo da iznesemo naš stav. Verujte mi, prvo kao verujući čovjek pre svega, ne mogu da baš tako prihvatim sistem vrednosti, da baš mnogo zdravo i lepo se ljube dva muškarca ili dve žene, mislim. Složit ćete se da, a ja opet i kao verujući čovjek gledam ipak da nas je Bog stvorio da ostavimo potomstvo, a ne da... Ne da opštimo međusobno sa istim polom. Tako da nisam primetio nikakvu diskriminaciju. Iako je bilo nezvaničnih najava, i dalje nema zvanične potvrde da će u četvrtak, s obzirom na to da se radi o poslednjem četvrtku u mesecu, predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i ministri doći ovde u Skupštinu Srbije i odgovarati na pitanja poslanika. Videli ste izveštaj Đorđa Naskovića. 33 bivša i sadašnja pripadnika saobraćajne policije u Čačku uhapšeni su zbog sumnje da su uzimali mito, saopštila je policija. Akciju je obavio sektor unutrašnje kontrole MUP-a, iz koga pozivaju građane da im prijave sve nezakonitosti u postupanju njihovih kolega. 33 pripadnika policije stavljene su lisice na ruke. 30 sadašnjih i trojica bivših saobraćajaca čačanskog MUP-a uhapšeni su zbog sumnje da su uzimali mito od nesavesnih vozača. Osumnjičene su, kako se sumnja, od februara do maja ove godine na području Ibarske magistrale od više učesnika u saobraćaju koje su prethodno uočili da prave saobraćajni prekršaj, zahtevali i primali novac u različitim iznosima. Za uočene prekršaje i primenjena policijska ovlašćenja, osumnjičeni nisu pisali zapisnike protiv vozača koji su počinili saobraćajne prekršaje, zbog čega protiv vozača nisu pokretani i vođeni prekršajni postupci. Sumnja se da su osumnjičeni na taj način oštetili budžet Srbije za više od 1,5 miliona dinara. Svih 33 policajaca završilo iz rešetaka na 48 sati, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni višem javnom tužilaštvu u Čačku. Ministar policije poziva građane da prijave sve nepravilnosti i kršenja zakona u MUP-u. Mi želimo da pošaljemo jasan signal javnosti da ne postoji bilo ko ko je nedodirljiv, da ne postoji bilo ko ko može da se zaštiti značkom ili uniformom i da svako ko se ogreši u zakonu zbog toga mora da odgovara. Pre svega, tu vrstu kontrole vršit ćemo u našim redovima, u redovima onih koji su zaduženi za sprovođenje kontrole, sprovođenje zakona. Ovo je jedna od najvećih akcija policije na čišćenju svojih redova u poslednje vreme. Prethodno je bilo u martu, kada je u akciji Skener u Beogradu privedeno njih 15. I Čačak ima sličnih iskustava, jer se u tom gradu pre 3 godine iz sličnih razloga iz rešetaka našlo 4 policajca. Pa oni su šerifi na putu, pa rade šta hoće. Pa ja podržavam to da konačno počnemo da ličimo na državu, borba protiv mita, protiv korupcije. Danas je u Srbiji sve moguće. Podržavam svaku akciju gde se štite vozači. Želim vam srećnu novu godinu i sve najlepše. Policija pokušava da očisti svoje redove, pa su zbog uzimanja mita samo tokom ove godine hapsili kolege iz Beograda, Niša, Kanjiže, Jagodine, Kraljeva, Požarevca. Stručnjaci kažu da je problem rešiv. Ukoliko su policajci zaista primali mito, da budu odgovarajuće sankcije, odnosno da ovi slučaji dođu do suda, da se povede računa o samoj obuci ko se zapošljava u samoj policiji i da se pokrene jedna akcija gde se mora objasniti građanima zbog čega je štetno za društvo i za bezbednost u saobraćaju uopšte korumpirati saobraćajnog policajca. U Srbiji nije neobičajeno dati mito saobraćajcu radi izbjegavanja kažnjavanja. Đorđević podseća i na brojne istraživanja javnog mnjenja koje je uradio Beogradski centar za bezbednostnu politiku, a koje pokazuju da građani kao najkorumpiraniji u državi vide upravo saobraćajne policajce. Nikola Radišić, N1, Beograd. Nevladine organizacije za ljudska prava i aktivisti upozoravaju da je povećan broj legalno registrovanih migranata koji su ilegalno deportovani iz Srbije u Bugarsku i Makedoniju. O poslednjem slučaju, kada je iračka porodica sa bebom ostala sama u šumi, još se vodi istraga. Sedmočlana porodica iz Iraka sa malim detetom tvrdi da su ih maskirane uniformisane osobe, uprkos tome što su imali papire, odvezle u šumu kod bugarske granice i rekli im idite. Istraga o tom slučaju je i dalje u toku. Vojska, koja zajedno s policijom učestvuje u obezbeđivanju granice, potvrđuje da su se prilikom legitimisanja dokumenata susreli s tom porodicom, ali negiraju da su oni pokušali da ih ilegalno deportuju.
Utvrđeno je da je sedmočlana porodica iz Iraka nakon uobičajene provere dokumenata odbila pomoć od strane zajedničkih snaga i uputili su se samostalno ka prihvatnom centru u Bosilegradu. Kasnije u toku noći pripadnici zajedničkih snaga su dobili informaciju da se u širem reonu sela Palja nalazi grupa migranata i da im je potrebna pomoć jer su iscrpljeni i životno ugroženi. U Beogradskom centru za ljudska prava kažu da je neophodno da se dežurni policajci i vojnici, kao iračka porodica, saslušaju i suoče tokom istrage o ovom slučaju. Mi smo došli u situaciju da policija ispituje policiju i tu nema nezavisnosti, tu nema nepristrasnosti. Ako žele da se ovaj postupak u kome definitivno postoje jake indicije da se desilo krivično delo istraži na adekvatan način, naš apel bi bio da javno tužilaštvo u Vladičinom Hanu samo preduzme sve istražne radnje. I ovo je treći slučaj kolektivnog proterivanja u poslednjih godinu dana za koji postoje jaki dokazi, kažu u Beogradskom centru. Navoda o tome je mnogo više, a do dokaza se teško dolazi. U NHCR-u kažu da su ilegalne deportacije na balkanskoj ruti u porastu. Oko 1000 ljudi sa Bliskog istoka, iz Azije i Afrike je proterano samo u novembru duž balkanske rute, što je više nego ranije. Resorni ministar kaže da nema podatke da je iko mimo zakona vraćen iz Srbije. Nema ilegalnih deportacija iz Republike Srbije. Svako ima pravo da se obrati Republici Srbiji za zaštitu, da uđe u azilnu proceduru. Država nikoga organizovano ne proteruje iz naše zemlje. Ima onih, naravno, koji su vraćeni zato što su pokušali ilegalno da pređu na našu teritoriju. U Beogradskom centru podsjećaju da je upravo ministar Vulin prošle godine u javnosti govorio o tome kako je 400 ljudi u jednom danu vraćen u Makedoniju, što je, kako kažu, protivno Međunarodnoj konvenciji o ljudskim pravima. Jelena Zorić, N1, Beograd. A u nastavku dnevnika pogledajte. Za N1 govori šefica kosovskog pregovaračkog tima Edita Tahiri. Pogledajte šta kaže o formiranju zajednice srpskih opština. Formiranje asocijacije vezano za potpuno ukidanje svih paralelnih struktura. Ukoliko se to ne desi, naravno da neće biti ni asocijacije. Nikad gori. Tako se ocenjuju trenutni odnosi Beograda i Zagreba. Nabavka aviona i helikoptera samo je dolila ulje na vatru koju bi, procene su, mogla da ugase samo dvojica premijera, čiji susret najavljuju i hrvatski i srpski mediji. Kada bi do njega moglo da dođe i da li su Srbija i Hrvatska spremne za istinsko pomirenje? Avioni i čokoladice samo su zasladili kraj izborne godine u koje se Beograd i Zagreb nisu štedili. 2016. počeli su razmenom vatre o nabavci naoružanja, nastavili prepucavanjem oko blokade poglavlja, da bi sve začinili protestnim notama uoči godišnjice Oluje. Nota dolazi od ljudi koji imaju statuse, dakle, četničkog vojvode. Čiji su oni naslednici? Nacista, fašista i ustaša. Rječnik podseća, nažalost, na vremena Slobodana Miloševića i veliku srpsku agresiju. Hrvatska potonula u ludilo iz koga jednostavno nije u stanju da se otrgne. Zbog ovakvih izjava, između kojih se dogodio samo jedan prijateljski gest, susret na mostu na Dunavu, analitičari 2016. ocenjuju kao godinu u kojoj su odnosi Srbije i Hrvatske dostigli najnižu tačku od vremena 90-ih. Mislim da se odnosi između dve zemlje ne mogu dalje zahlađivati, sem da pređu onu crtu, a to je prekid diplomatskih odnosa. Zahlađenja je očito svestan i šef srpske diplomatije, koji kaže da nije zadovoljan klimom u regionu. Ta klima svakako ne ide i nije išla u pravcu jačanja našeg međusobnog poverenja i pomirenja. Ali mogla bi krenuti, uveravaju poznavaoci prilika. Naročito posle prošlonedeljne najave hrvatskog premijera da je spreman na razgovor sa svojim srpskim kolegom. To bi moglo da bude početak odmrzavanja odnosa na relaciji Beograd-Zagreb, prvo simbolično, a nakon toga da se onda ceo onaj inventar otvorenih pitanja koji stoji između nas i koji je čak i potencijal za blokiranje puta Srbije ka Evropskoj uniji, da počne da se rešava jedan po jedan. Susret Vučić-Plenković, međutim, objašnjava Popov, ne bi trebalo očekivati pre jeseni 2017. Jer se hrvatski premijer još bori sa desnim krilom u HDZ-u, dok Srbiji predstoje izvesno predsjednički, a možda i parlamentarni izbori. Igor Košut, N1, Beograd.
Odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine, a ne tenzije u regionu, bile su glavne teme današnjeg razgovora premijera Aleksandra Vučića i predsedavajućeg predsedništva Bosne i Hercegovine Mladena Ivanića. Vučić je saopštio da je Srbija opredeljena za najbolje političke i ekonomske odnose sa Bosnom i Hercegovinom. Razgovarano je o bilateralnim odnosima dve zemlje, ali i potrebi da se reafirmiše projekat autoputa i pruge Sarajevo-Beograd. Saopštili su da će zajedno raditi na poboljšanju odnosa, jer je to preduslov stabilnosti u regionu. U razgovoru sa gospodinom Vučićem najviše riječi bilo je o političkim prilikama u cijelom regionu i zatim što smo konstatovali da je te prilike potrebno popravljati, jer odnosi u trougu Zagreb, Sarajevo, Beograd nisu najbolji, mogli bi biti mnogo, mnogo bolji. Mi iskreno mislimo da je potrebno okrenuti se životnim stvarima, pokušati podsticati ekonomiju, ekonomski razvoj. Milorad Dodik nije dobio vizu za Sjedinjene Američke Države na osnovu diplomatskog pasoša koji poseduje, pa je otišao u Sarajevo kako bi dobio vizu po redovnoj proceduri. Razočaran kaže da mu aktuelna američka administracija pravi probleme zbog njegovih stavova. Iz američke ambasade mu poručuju kako treba da menja retoriku. Iz Sarajeva izveštava Slaviša Starčević. Milorad Dodik po osnovu svog diplomatskog pasoša neće ići na inauguraciju novoizabranom američkom predsjedniku Donaldu Trumpu. Odbijena mu je viza za diplomate jer ne ispunjava uslove. Naime, Dodik je na inauguraciju mislio da ide kao predsjednik Republike Srpske, a postoji jasna procedura u tom slučaju. Zbog toga je Dodik danas, nakon više od godinu dana, došao u Sarajevo i to da preda zahtjev za vizu po redovnoj proceduri. Vjerujem da će u naredni dan, dva, je upravo dobiti kako mogu da otputujem u drugoj polovini januara mjeseca u Washington i tamo učestvujem u određenim programima. Američka ambasada ne daje jasan odgovor zbog čega je Dodik uskraćena diplomatska viza, mada je procedura jasna kada je u pitanju izdavanje vize. U saopštenju poručuju da je Dodikova retorika u posljednje vrijeme opasa, posebno se osvrćući na referendum o danu Republike Srpske i nepoštivanje odluke Ustavnog suda BiH. Očekujemo da će nadležne institucije rješavati pojave kršenja vladavine zakona u skladu sa zakonima Bosne i Hercegovine i podržavamo zakonski proces koji su inicirale te institucije, dok nastavljamo sa procjenom odgovarajućih posljedica u skladu sa zakonima SAD-a. Gdje uopšte je Milorad Dodik pozvan? Da li na inauguraciju ili na bal koji se organizuje nakon same inauguracije? Naime, prema navodima pojedinih, Milorad Dodik je pozvan na bal koji organizuje nekadašnji kongresmen Sjedinjenih Američkih Država Robert McEwen, koji je svojevremeno posjetio i Banja Luku. McEwen je kod Dodika bio 2014. Nije poznato kakve su njihove veze, ali iz pozivnice koje je pokazao sam Dodik stoji da je pozvan na prijem koji će biti upriličen povodom inauguracije Donalda Trumpa. Naše generalno iskustvo sa našim političkim liderima je da oni imaju neke, da oni prodaju neke perspektive, odnosno neke fantazije o kako su oni snažni i značajni akteri kad oni odu u Moskvu, u Rusiju, u Berlin, u Ameriku. Kao što kaže predsjednik Republike Srpske, viza je ključna za njegov odlazak u Washington. Da li će imati priliku da prisustvuje balu povodom inauguracije? Ipak se pita aktuelna američka administracija. Slaviša Stačević, N1, Sarajevo. Srpski narod će biti prinuđen da sam formira zajednicu srpskih opština na Kosovu i ima legitimno pravo da to sam i uradi ako Priština nastavi sa opstrukcijom i odugovlačenjem tog procesa, rekao je predsjednik odbora Skupštine Srbije za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun. To ne bi bila nikakva ilegalna struktura jer to je dogovoreno u Briselu i albanski predstavnici su na to stavili svoj potpis, kazao je Drecun za radioteleviziju Srbije i dodao da Priština treba da prestane sa traženjem izgovora, već da poštuje dogovor. Srbija nema nikakvu ulogu u formiranju zajednice srpskih opština, to je izjavila u razgovoru za N1 kosovska ministarka za dijalog Edita Tahiri. Ona dodaje da se sprovođenje sporazuma o formiranju zajednice srpskih opština, odnosno asocijacije, kako je nazivaju na Kosovu, može očekivati kada se ukloni zid u Severnoj Mitrovici. Zašto se pitanje formiranja asocijacije srpskih opština i njegovo formiranje i dalje odugovlači? Ne
Mi se pridržavamo naših obaveza. Jednog dana, u momentu kada državne institucije budu ocenile da su ispunjeni uslovi, počećemo sa procesom izrade statuta Asocijacije srpskih opština. Dakle, postoje crvene linije koje se odnose na asocijaciju koja neće imati izvršna ovlašćenja i neće biti treći nivo vlasti. Biće u potpunom skladu sa Ustavom i odlukom Ustavnog suda Kosova od decembra 2010. Zid i uznemirenje je stvoreno ovim ilegalnim postupkom, koji izražava stav protiv duha dijaloga, stvorio je ove komplikacije. Tako da što brže Srbija ukloni ovaj zid, stvorit će klimu da se nastavi sa obavezama koje ima Kosovo. Dakle, koje su to paralelne strukture koje treba da se ukinu kako bi došlo do formiranja ove asocijacije? U svim oblastima gde postoje sporazumi, ukinute su paralelne strukture, ali opštinske strukture i dalje nastavljaju da deluju. Ako pogledate budžet vlade Srbije za 2017. nastavlja se sa finansijskom podrškom opštinama. Formiranje asocijacije vezano za potpuno ukidanje svih paralelnih struktura. Ukoliko se to ne desi, naravno da neće biti ni asocijacije. To ne znači da proces izrade statuta neće početi u dogledno vreme, ali to će biti odlučeno na političkom nivou, odlukom vlade, predsednika Skupštine i predsednika Kosova. Kako komentarišete izjave beogradskih zvaničnika da će oni sami, ukoliko Priština i dalje odugovlači pitanje asocijacije, formirati asocijaciju i da li je ovo uopšte moguće? Kao prvo, mi ne prihvatamo ultimatume. Srbija nikada nije mogla da uslovljava Kosovo ultimatumima i u vreme kada je vojno okupirala i počinila genocid, mi smo izdržali i postigli i oslobađanje i nezavisnost. Ali briselskim dogovorom ovo jeste obaveza Kosova. Srbija nema nikakve veze sa asocijacijom. To bi bilo još jedno kršenje briselskog sporazuma i destabilizirajuće mešanje. Ukoliko bi se to desilo, asocijacija bi bila ilegalna i neprihvatljiva i ne bi mogla da deluje na Kosovo. Istraga protiv biznismena Bogoljuba Karića zbog sumnje da je prilikom privatizacije Mobtela oštetio budžet Srbije obustavljena je u specijalnom sudu u Beogradu, prenosi Tanjug. Time su stvoreni preduslovi da se povuče i Interpolova poternica za vlasnikom BK grupe, nakon čega će on moći slobodno i bez straha od hapšenja da dođe u Srbiju posle više od 10 godina. Koliko je 2016. bila ekonomski uspešna? Šta građani treba da očekuju u narednoj godini? U kojoj meri će se privredni rast preliti u rast standarda? Ko može da se nada novim radnim mestima, a ko većoj zaradi? Hoće li država smanjiti neke poreze privrednicima? Gosti emisije N1 Direktno završni račun su Dejan Šoškić, profesor na Ekonomskom fakultetu u Beogradu, i Milan Ćuliburg, glavni i odgovorni urednik nedeljnika NIN. Završni račun sa Vojislavom Stevanovićem gledajte večeras u 8. A vi ostanite sa nama i do kraja dnevnika pogledajte. Haos zbog šoping groznice u Americi. Nemiri, masovne tuče i pucnjava u desetak velikih tržnih centara širom Sjedinjenih Američkih Država. Crna kutija iz ruskog vojnog aviona koji se u nedelju srušio u Crno more nije ozbiljnije oštećena, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Uređaj za snimanje podataka o parametrima leta, a koji je nađen nedaleko od obale Crnog mora na dubini od 17 metara, stigao je u Moskvu i očekuje se da će biti dešifrovan u narednih nekoliko nedelja. Dok se ne utvrdi uzrok pada, Rusija je prizemljila sve avione tipa Tupoljev 154 koji potiču još iz sovjetskog vremena. Prema položaju pronađenih ostataka aviona, istražitelji pretpostavljaju da je pilot pre pada pokušao da sleti na vodu. I vest koja nam je upravo stigla. CNN prenosi da je glumica Carrie Fisher, poznata po ulozi princeze Leje u serijalu Ratovi zvezda, preminula u 60. godini. Fisher je preminula 4 dana nakon što je imala srčani napad na letu za London, nakon čega je bila smeštena u bolnici u Los Angelesu. Nemiri, masovne tuče i pucnjava dogodili su se u desetak velikih tržnih centara širom Sjedinjenih Američkih Država. U euforiji oko masovnih prazničnih rasprodaje i tradicionalne zamene božićnih poklona, čak 6 šoping molova je evakuisano i privremeno zatvoreno, javlja CNN. Sve je počelo kada se na socijalnim mrežama pojavio snimak tuče iz tržnog centra Town Center u Aurori, predgrađu Denvera.
Policija je reagovala i evakuisala mol nakon što je tuča petorice mladića prerasla u masovni obračun sa policijom. Nije jasno da li postoji međusobna povezanost najmanje 10 incidenata zabeleženih u tržnim centrima širom Amerike, u kojima je bilo masovnih tuča, intervencije policije, panike kupaca i lažnih prijava upotrebe vatrenog oružja. Još sam potresena, nikada nisam videla da se toliko ljudi bije na jednom mestu. Ovo je bio tek jedan u nizu sličnih incidenata koji su se desili dan nakon Božića. Svi su povadili telefone i slikali. Onda je policija upala unutra. Videla sam decu kako se besomučno udaraju, gaze jedni druge. Ludilo. Šta je bio konkretan uzrok ove tuče, niko ne zna. Serija nereda po tržnim centrima, koji na izgled ne deluju povezano, naterao je mnoge kupce na očajnički beg, a lokalne vlasti jedva su uspevale da obuzdaju izgrednike. U Arizoni se ispred tržnog centra Mill začula i pucnjava. Nismo čuli pucnjeve. Tri žene su vrišteći i plačući trčale prema nama. Kada smo ih primili u prodavnicu, očekivao sam da za njima trči neko sa automatskom puškom. Spremao sam se na odbranu. Prodavci i kupci sakrili su se iza tezge. Jedan metak zabosao u Lego igračke, a drugi u gondolu sa hranom. To samo pokazuje da kad god ste na nekom javnom mestu morate da vodite računa o bezbednosti. U Clevelandu policija je morala da mlade huligane rasteruje suzavcem. NBC News prenosi da su tokom tuče u Chantungu u Tennesseeu i Elizabethu u New Jerseyu prijavljeni i pucnji, a navodna pucnjava u Hamiltonu ispostavila se kao pokušaj trojice tinejdžera da bacanjem petardi skrenu pažnju sa incidenta u samom tržnom centru. Svedok tog incidenta je na Instagramu situaciju opisao kao masovnu histeriju. Vladan Alimpijević, N1. Grip je stigao u prestonicu. Na teritoriji Beograda danas je prijavljena epidemija gripa, pošto je registrovano više od 1600 obolelih. U pitanju je oboljevanje srednjeg intenziteta, zbog čega je samo prijavljena, ali ne i proglašena epidemija. To će na osnovu stanja u čitavoj zemlji eventualno učiniti u institutu Batut ili Ministarstvo zdravlja. Ipak zdravstvene i socijalne ustanove već su dobile uputstva kako da se ponašaju u ovogodišnjoj sezoni gripa. U zavisnosti od zdravstvene ustanove epidemiološke situacije, oni će odlučivati da li će biti ograničenih poseta ili možda čak zabrane poseta na odeljenjima koje su sa povećanim rizikom. Preporuka za vrtiće, ako se desi da dete dobije neku respiratornu infekciju, da vaspitačice ga izoluju do dolaska roditelja. Stigli smo i do vremenske prognoze. Detalje ima Milena Lazarević. Počelo je novogodišnje sniženje od 20 do 50%. U novu godinu uđite u novoj obući Metro. Obuća Metro, najveći izbor. Pretežno sunčan i relativno topao dan je za nama. Međutim, u toku večeri i noći preko naših krajeva preći će ovaj hladan front i doneti osetno zahlađenje našoj zemlji. Sa hladnim frontom stići će i oblaci koji će južnije od Beograda usloviti padavine u vidu kiše, susnežice i pljuskova snega. I tokom dana u južnim delovima zemlje biće povremenog snega, tako da će se pored planinskih zabeleti i niži predeli. Pored toga biće i prilično vetrovito, duvaće jak severozapadni vetar koji će povremeno imati olujne udare. Zbog jakog vetra i snežnog pokrivača na planinama će biti i vejavice, zato se savjetuje dodatna opreznost. U toku noći doći će do priliva hladnog vazduha, tako da će temperatura opet biti oko nule. Jedan stepen biće jutarnja u Beogradu. Sutra osetno hladnije nego danas. Maksimalna temperatura kretaće se od 2 do 5 stepeni. U Beogradu će biti promenljivo oblačno, vetrovito i hladno sa temperaturom do 4 stepena. Slabe padavine možemo da očekujemo i u četvrtak, ali samo tokom prepodneva i to uglavnom na jugu i jugozapadu zemlje. U drugom delu dana biće pretežno sunčano. U petak suvo i uglavnom vedro, ali veoma hladno sa maksimalnom temperaturom oko nule. Ujutru će biti mraza i poledice, zato budite pažljivi. I poslednjeg dana u godini, nakon izdizanja jutarnje magle, očekuje nas vedar, ali leden dan. Dakle, do kraja godine biće vetrovito i veoma hladno. Ledeni dani očekuju nas od četvrtka. Toliko o prognozi vremena, hvala vam na pažnji i prijatno.
Vreme je za lepe cipele. Vi ste gledali Dnevnik, vesti pratite i na našem sajtu i na društvenim mrežama. Prijetno veče i ostanite uz N1.